Ekipa BHT-a u Zavodu za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić. Katastrofalna situacija za štićenike. Vlada Republike Srpske donijela odluku o proglašenju Parka prirode Una. Odgovor na namjere Hrvatske. U akciji FUPA uhapšeno 11 osoba, pronađena veća količina eksploziva i oružja. Premijeri zemalja Višegradske grupe usvojili deklaraciju o Zapadnom Balkanu, podrška ulasku u Evropsku uniju. Dobro večer na početku drugog dnevnika. Neuređeni mokri čvorovi, uništena izolacija, nemogućnost grijanja. Dio je ovo problema Zavoda za zbrinjavanje mentalno invalidne djece i omladine Pazarić. 349 štićenika živi u vlažnim prostorijama. O njima brine samo 5 socijalnih radnika i 1 psiholog. Ove podatke, pored ostalih nepravilnosti, juče je iznio direktor ovog zavoda, Recep Salić, a naša ekipa se u to uvjerila danas na terenu. Problemi poput oštećene izolacije, neriješeno pitanje mokrih čvorova, ali i grijanja. S druge strane, deficit kadrova kada je riječ o socijalnim radnicima i pedagozima samo su neki od problema s kojima se susreće javna ustanova za zbrinjavanje mentalno invalidne djece u Pazariću. Prije 3 godine su napravljene nove zgrade, mislim to su kuće u kojem borave naši štićenici, one sad propadaju. Meni se samo promijeni, znači u danu kada dođe neka donacija. I to je ono što me jako razutilo, razočaralo. Znači dijete zadnji put prima obrok u 6 sati na večer. Smatram da se jelovnik mora individualno prilagoditi svakom korisniku iz razloga što ne može isti jelovnik biti za korisnike koji boluju od kardiovaskularnih oboljenja, od bubrežnih nekih tegoba, probavnih smetnji ili dijabetesa. Uslovi koje smo zatekli u pojedinim objektima javne ustanove za zbrinjavanje mentalno invalidske djece i omladine izgledaju upravo ovako. Izolacija je u potpunosti oštećena, a objekti su napravljeni prije 3 godine. Brigu o 349 štićenika vodi 5 socijalnih radnika i 1 psiholog. Jedna od njih je i Mevlida koja već 25 godina radi u ovoj ustanovi. Deficit kadrova, kaže, već odavno postoji. Kod nas je zaista potrebno i to stručnih radnika različitih profila koji će se uključiti sa stručnog aspekta, dati nam smjernice, upute, pa zajedno kao stručni tim onda dođete do određenih planova, projekata i svega ostalog. Mi ne možemo sami, donatora više nema, bilo ih je ovdje, od Njemaca, Francuza, Holanđana, Talijani su, Caritas je ovdje, puno. Stotine hiljada maraka vrijednosti robe su nadonosili o kurbanskom mesu, to je priča za sebe. Donatorska sredstva se povlače. Situacija koju je novi direktor zatekao od maja iziskuje hitnu reakciju nadležnog ministarstva i to onu finansijsku. Međutim, jedini potez koji je za sada uslijedio je taj da je formirana komisija koja treba da utvrdi dešavanje s kapitalnim ulaganjima posljednjih 10 godina u ovom zavodu. Iz Ministarstva rada i socijalne politike Federacije BiH kažu da su otvoreni za saradnju, no danas niko nije došao na ovu kapiju. 44 predstavnika sindikalnih podružnica osnovnog obrazovanja i predstavnici Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine održali su sastanak na kome su donijeli jednoglasnu odluku da odbijaju prijedlog koji im je ponudila vlada Unsko-sanskog kantona te da nastavljaju sa štrajkom. I sindikata kažu da će vladi biti upućen akt da je kantonalna komisija odbila njihovu ponudu te da će ih opet pozvati na pregovore o novim prijedlozima. Sindikalne podružnice također jednoglasno podržavaju organizaciju protesta. Ovo je prvi put da se donosi privremena mjera nekom sindikatu. Ako smo mi u isti dan stupili u štrajk zajedno sa srednjim obrazovanjem, a samo je protiv nas podneseno rješenje, odnosno doneseno rješenje o privremenoj mjeri, mi smatramo da je to zaista pokušaj razbijanja tog jedinstva sindikata i da je to politička mjera. Ostajemo pri svojim zahtjevima, ne prihvatamo uvredu koju nam je uputila vlada u formi jedne ponude, tako da ono što smo tražili od početka, pri tome i ostajemo.
Nakon što je federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić pozvao sve one koji su doveli do teškog stanja u rudnicima da daju ostavku, kompletna uprava rudnika Mrkog uglja Zenica je podnijela ostavku na današnjoj sjednici nadzornog odbora, potvrdio je u izjavi za BHRT direktor zeničkog rudnika Nevzet Vrškić. Nakon sjednice vlade federacije, resorni ministar Đindić uz poziv na ostavke poručio da je rudnike nužno sanirati i reorganizovati i to na način da radnici budu zaštićeni, a rudnici profitabilni. Sjednica uprave, odnosno nadzornog odbora, mi smo komplet uprave podnijela znači ostavku, to ide sad u proceduru prema elektroprivredi i vladajućem društvu, dalje one odlučuju. Ukupan dug prema poreznoj upravi je 473 miliona, a samo Breza i Zenica su pola od toga. Pa Breza, obračunato za tekuću godinu, 6,9 miliona, govorimo o porezima za 19. godinu, uplaćeno 1,6. Dakle, vidimo iz ovoga samo jednog podatka da se ne plaća. I za Zenicu 8,7 obračunato, uplaćeno 1,1. Na tematskoj sjednici posvećenoj stanju u sektoru šumarstva, Vlada Republike Srpske donijela je niz zaključaka kojima se nastoji konsolidovati financijsko stanje u javnom preduzeću Šume Republike Srpske. Poslujući sa gubitkom od 2 miliona i 630 hiljada maraka u prvih pola godine, ovo javno preduzeće ostvarilo je najlošiji rezultat u posljednjih 6 godina. Od 26 šumskih gazdinstava, njih čak 18 je u minusu, a većina nije ispunila obaveze preuzete ugovorima. Nakon završetka sjednice, premijer Republike Srpske Radovan Višković zatražio od direktora ovih gazdinstava da sami podnesu ostavke. Ne možemo tolerisati gubitke, ne možemo tolerisati bahato ponašanje pojedinih direktora, ne možemo tolerisati određene, po znacima navoda, kriminalne radnje u određenim gazdinstvima, ne možemo tolerisati krađe šuma i imovine koja je imovina Republike Srpske. Jasno i glasno je to prenešeno i tražimo akciju u narednom periodu. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o proglašenju parka prirode Una koji će graničiti sa već postojećim nacionalnim parkom Una u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ministarka za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske istakla je da je to još jedan odbrambeni mehanizam prema namjerama susjedne Republike Hrvatske da izgradi odlagalište nuklearnog otpada na Trgovskoj gori. Lokalitet koji obuhvata 13 opština u slivu rijeke Une činit će zaštićeno područje. Na već postojeći nacionalni park Una u Federaciji naslonit će se sada park prirode Una u Republici Srpskoj. Vlasti ovog entiteta na taj način pokušavaju stvoriti još jednu barijeru vlastima susjedne Hrvatske da izgradi odlagalište nuklearnog otpada u kasarni Čerkezovac na području opštine Dvor. Mi sve propise usklađujemo sa evropskim zakonodavstvom, a kada se područje zaštiti, ono ima i u evropskom zakonodavstvu drugačiji i posebni status, znači kad je u pitanju jedno područje koje je proglašeno i parkom prirode. Resorna ministrica najavila i da će se sljedeće sedmice sastati sa ministrom vanjskih poslova Igorom Crnatkom kako bi na konferenciji koja se tiče atomske energije u Beču iznio stav o protivljenju BiH namjeri Hrvatske da odlaže nuklearni otpad na Trgovskoj gori. Za to vrijeme organizuju se protesti građana. Da sutra je najavljen skup u Novom gradu u organizaciji inicijative Trgovska mora, reci ne može, dok će 27. septembra biti održan veliki protest u organizaciji opštine Novi Grad. Nedobrosusjedski potezi politika nije nešto što ćemo mi nijemo posmatrati i hoćemo da do kraja jasno kažemo da takva stvar ne može proći. Isto tako želimo da postaknemo institucije države Bosne i Hercegovine, predsjedništvo BiH, vijeće ministara, parlament, dakle da njih do kraja animiramo da se i oni probude i da oni budu također glasni u zaštiti prava naših ljudi. S obzirom da je 30. septembra najavljen sastanak resornih ministara Slovenije i Hrvatske u vezi sa dogovorom o zajedničkom odlagalištu na lokaciji Vrbine, naša namjera je da još jednom nedvosmisleno ukažemo da je za građane Novog Grada i susjednih opština s obje strane rijeke Une neprihvatljiva lokacija Trgovska gora Čerkezovac. Potencijalno nuklearno odlagalište nalazi se na manje od 3 km od državne granice, kilometar od vodocrpilišta i direktno i indirektno ugrozilo bi 230 hiljada stanovnika ovog područja.
Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić ponovio je da hrvatska policija ilegalno ulazi na teritoriju Bosne i Hercegovine vraćajući migrante. Susjednoj Hrvatskoj poručio je da će to biti spriječeno po svaku cijenu, čak i ako to znači konflikt. U međuvremenu oglasio se njegov zamjenik Mijo Krešić, koji je poručio da je Mektić iznio privatni, a ne stav Bosne i Hercegovine. Pitanje ilegalnih migracija Hrvatska ne rješava u skladu sa međunarodnim pravom, svakodnevno upozoravaju zvaničnici Unsko-sanskog kantona. Gladne, žedne i povrijeđene migrante hrvatska policija vraća u Bihać. Konkretan je gradonačelnik ovog grada. Ne vraća na zvaničnim graničnim prilazima, ne predaja i zvaničnim vlastima Bosne i Hercegovine ulazi u teritoriju Bosne i Hercegovine, ulaze sa dugim cijevima. Ja sam sam sebe već postao dosadan s tim, pokušavajući da animiram naše državne organe. Uglavnom, šutnju državnih organa prekinula izjava ministra sigurnosti poznatog po izjavama koje katkad, prema mišljenju analitičara, izlaze iz okvira diplomatskih i političkih normi. Poručio je da više neće biti dozvoljen ulazak ni jednoj stranoj policiji u Bosnu i Hercegovinu, i to po cijenu konflikta. Koristeći ustav i zakone BiH, mi smo dužni zaštititi teritorijalni integritet. Mi smo na granici, ne možemo samo stajati i mirno gledati kako neko prolazi. Poručujem hrvatskoj strani, zaustavit ćemo to po cijenu konflikta. Analitičar iz Hrvatske Davor Đenero kaže da bi ministru Mektiću bolje bilo da, kako je rekao, postavi pitanje zaštite istočne granice Bosne i Hercegovine. Činjenica da nije Hrvatska ta koja destabilizira Bosnu i Hercegovinu, nego da to čini režim iz Beograda, potiskujući migrante, ilegalne migrante iz Republike Srbije na prostor Bosne i Hercegovine, pritom izrazito pazeći da ne preoptereti srpski entitet unutar Bosne i Hercegovine. U interesu obje zemlje trebala bi biti bolja koordinacija, poručuje Srećko Latal. Moje viđenje njegove izjave jeste jedno do sada apsolutno najjače upozorenje. Ja se iskreno nadam da se ministar Mektić malo opet zanio i da mislim da mi definitivno još uvijek nismo dotle došli da se može ozbiljno govoriti o nekim sukobima. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić danas nije želio pojašnjavati na kakvu vrstu konflikta je mislio. Jučer je, kaže, rekao sve. U opsežnoj akciji Federalne uprave policije prema nalogu tužilaštva Hercegovačko-neretvanskog kantona pretreseno je 14 lokacija na području Sarajeva, Istočnog Sarajeva, Mostara, Čitluka, Jablanice i Kupresa. Istragom je obuhvaćeno 14 osoba, 11 ih je uhapšeno, dok se tri već nalaze na izdržavanju zatvorske kazne. Riječ je o osobama koje su odranije poznate policijskim i pravosudnim organima kao višestruki povratnici u vršenju krivičnih djela. Prilikom pretresa pronađena je oduzeta veća količina novca, eksploziva i oružja. Terete se za 29 teških krivičnih djela razbojništva, krađa i neovlaštene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga, čime su, kako navode u FUP-u, stekli višemilijonsku protivpravnu imovinsku korist. Ova navedena organizovana kriminalna grupa djelovala je u periodu od 2014. do 2019. godine i ista je uz upotrebu vatrenog oružja, podesnih sredstava, eksploziva, plina izvršila više krivičnih djela koja je ovom prilikom dokazana. Predsjednik Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine i zamjenik predsjedavajućeg Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Dragan Čović sastao se sa Miroslavom Lajčakom, ministrom spoljnih poslova Slovačke i bivšim visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini. Naglašena je nužnost što skorijeg imenovanja savjeta ministara te pronalaska rješenja zajedničkim dijalogom i konsenzusom partnera u našoj zemlji. Lajčak je istakao da Evropska unija mora da zauzme jasan stav prema zemljama Zapadnog Balkana i politici proširenja, koja je u Evropskoj uniji trenutno u drugom planu. Nakon političkih razgovora, sveučilište u Mostaru dodijelilo je Lajčaku počasni doktorat. Evropska unija je sad formira novu komisiju i novi visoki predstavnik mora da predstavi novu strategiju. Ja imat ću sastanak sa njim vrlo brzo i zato mi je bitno da sam imao priliku da ponovo da dobijem informacije o tom kako je stanje. Naravno, ja to redovno pratim svakodnevno, ali ta mogućnost da se razgovaram, da imam dijalog je jako korisna i mogu samo da ponovim da svi očekuju
formiranje veća ministara. Ali nadam se, evo, nakon subote i završavanja nekih političkih procesa unutar političkih stranaka u Bosni i Hercegovini, primarno mislim na kongres SDA, da ćemo krenuti malo intenzivnije razgovarati oko onih ključnih pitanja kako bi profunkcionirala vlast na svim razinama. A na samitu u Pragu, premijeri zemalja Višegradske grupe sa predsjednicima vlada zemalja Zapadnog Balkana usvojili su deklaraciju o nedvosmislenoj podršci pristupanju zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. U Pragu je predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Nedi Zvizdić poručio je da evropska perspektiva Zapadnog Balkana nema alternativu. Politika proširenja zajednički je nazivnik i jedini garant osiguranja stabilnosti, vladavine prava i ekonomskog prosperiteta za Bosnu i Hercegovinu, ali i regiju Zapadnog Balkana. Istakao je to predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Osnovni preduvjet za prevazilaženje problema u regiji su poručio politička saradnja i volja za dijalogom. Smatram da je jako važno da iz Bosne i Hercegovine kontinuirano šaljemo poruke da je evropska perspektiva nešto što nema alternativu za Bosnu i Hercegovinu, da imamo potpuno jedinstvo i identičan stav svih građana ili svih političkih opcija u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju evropska perspektiva, jer na takav način ćemo u stvari dati prave pozitivne signale našim prijateljima. Za premijere zemalja Višegradske grupe i predsjednike vlada zemalja Zapadnog Balkana nedvosmislena je podrška pristupanja regije u Europsku uniju. To su naznačili i u deklaraciji koju su usvojili na samitu u Pragu. Proces pristupanja, međutim, i to posebno ističu, ostaće baziran na zaslugama i zavisit će od objektivno postignutog napretka. Češka kao predsjedavajuća Višegradske grupe kao jedan od prioriteta tokom svog mandata navela je upravo to promociju pridruživanja Zapadnog Balkana Europskoj uniji. Uvijek podcrtavamo važnost bližih veza Europske unije i zemalja Zapadnog Balkana. Usvojili smo i deklaraciju koja potvrđuje našu predanost politici proširenja Europske unije. To je mehanizam neprocjenjive vrijednosti za postizanje sigurnosti, stabilnosti i prosperiteta na Zapadnom Balkanu, jer sigurnost na Zapadnom Balkanu znači sigurnost Europe. U procesu proširenja treba ostati u kontinuitetu. Potrebno je da ostanemo na tragu onoga o čemu smo razgovarali na samitu u Poznanju, a to je potreba da se zemlje Zapadnog Balkana integrišu u Europsku uniju. To je izuzetno važno za cijeli kontinent. Višegradska grupa poziva na očuvanje i jačanje reformskih procesa, ali i na otvaranje pristupnih pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. To bi ističe bio značajan zamah za cijeli region, ali bi pomoglo i u suočavanju sa, kako smatra premijer Mađarske, ilegalnom migracijom. Europska unija ne bi trebala da spava. Prihvatanje Sjeverne Makedonije, Srbije i drugih koji teže ulasku u Europsku uniju što ranije pomoglo bi da nemamo toliko mnogo ilegalnih migranata u Europi danas. U Pragu danas nije premijer Kosova Ramuš Haradina i zbog, kako je to i sam potvrdio, obaveza oko predstojećih parlamentarnih izbora na Kosovu. Međutim, kosovski mediji tvrde da je razlog izjava predsjednika Češke Miloša Zemana, koji je otvorio mogućnost da njegova zemlja preispita priznanje Kosova. Britanski premijer Boris Johnson negirao je navode da je lagao kraljicu Elizabetu II. O razlogu suspendovanja parlamenta na 5 sedmica, nakon što je apelacioni sud u Škotskoj presudio da je njegova odluka da to učini nezakonita. Parlament je suspendovan do 14. oktobra, a protivnici Borisa Johnsona tvrde da je to potez osmišljen da spriječi njihove pokušaje da pomno prouče premijerove planove za izlazak iz Europske unije i omoguće mu da izvede Brexit bez dogovora 31. oktobra. Najmanje 2 osobe su poginule u nevremenu koje je pogodilo veći dio jugoistoka Španije, donoseći najobilnije padavine u tom regionu posljednjih 100 godina. Za region južno od Valencije proglašen je crveni meteo alarm. Španska meteorološka služba upozorila je da je ta oblast u izuzetnoj opasnosti, da se očekuje da će pasti do 90 mm kiše za 1 sat. Putevi su zatvoreni, a poremećen je drumski i željeznički saobraćaj. Lokalne škole su otkazale časove za danas i sutra za više od 300.000 učenika. A u nastavku drugog dnevnika i ove priče. Formirano udruženje poljoprivrednika na nivou Bosne i Hercegovine. Smanjuje se broj obavljenih transplantacija organa u BiH. Bolesnici se svakodnevno suočavaju sa brojnim problemima.
Udruženje poljoprivrednika Federacije Bosne i Hercegovine, Seljački savez Federacije te Udruženje poljoprivrednika Republike Srpske formirali su udruženje na nivou Bosne i Hercegovine. Za predsjednika je imenovan Vladimir Usorac, sadašnji predsjednik udruženja iz Republike Srpske, a zamjenici su Nedžad Bićo i Dragan Pavlović. Cilj udruživanja poljoprivrednika je zajednička borba za rješavanje njihovih problema. Safet Sadiković se bavi proizvodnjom voća i povrća, uglavnom sve što proizvede i proda, ali familiji i prijateljima. Veliki problem stvara mu činjenica da Bosna i Hercegovina uvozi više od 90% hrane. Dosta veliki problem i cijene, i onda se kod nas mnogo manje, pravi se velika konkurencija, nerealna konkurencija, tako da. Mnogo je problema s kojima se suočavaju poljoprivrednici. Prvo je pitanje statusa. U Republici Srpskoj oni su preduzeća i komercijalna gazdinstva, u Federaciji su samostalne radnje i obrti. Nije riješeno pitanje plavog dizela ni PDV-a, pa su jedini u Europi koji imaju jedinstvenu stopu PDV-a. Tu je još nelojalna konkurencija i prekomjeran uvoz, loša politika podsticaja. Sve su to pitanja koja im stvaraju mnogo problema i guše proizvodnju. Zbog toga su odlučili formirati Udruženje poljoprivrednika Bosne i Hercegovine. Parlamentarna skupština nije ratifikovala ugovor sa Turskom. 15.000 bikova samo u Republici Srpskoj stoji neisporučeno. Zašto? Sad smo došli na dno. Ili neće biti nikako, ili će biti bolje. S obzirom da znamo za podatak da uvozimo 92% hrane, imamo veliko neobrađene zemlje. Mi poljoprivrednici nemamo čak ni nekakve slamke spasa za koju se bi se mogli uhvatiti da možemo reći da je riješeno. Jednaki i bolji uslovi za sve poljoprivrednike u Bosni i Hercegovini cilj je udruženja na nivou države. Ako se nešto ne poduzme, Bosna i Hercegovina će, kako tvrde, ostati bez sela i seljaka. Ko će hraniti ovu zemlju, pitaju se poljoprivrednici oba entiteta i sva tri konstitutivna naroda, kada stanovništvo uglavnom napušta sela koja ostaju pusta. Murisa Dučanović-Šljivar, BHT1, Vogošća. Broj obavljenih transplantacija organa u Bosni i Hercegovini se smanjuje. U našoj zemlji godišnje se obavi onoliko transplantacija koliko u svijetu svakog sata. Ove godine na Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli obavljeno je ukupno 7 transplantacija, a u Sarajevu niti jedna. Katastrofalno. Tako iz Udruženja dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije BiH objašnjavaju situaciju u kojoj se nalaze. Bolesnici kojima je neophodna transplantacija organa svakodnevno se suočavaju sa problemima. Stanje na dijalizama u Federaciji Bosne i Hercegovine je katastrofalno, jer je potrebno zanoviti više od 80% dijaliznih aparata. Njihova starost i broj radnih sati je višestruko veća od propisanih 15.000 radnih sati ili 5 godina starosti. Dok se broj bolesnika povećava, broj dijaliza se smanjuje, a istovremeno se i smanjuje broj stručnog kadra. Postoji hronični nedostatak odgovarajućeg kadra koji su angažovani u dijaliznim centrima i klinikama, uglavnom ljekara i medicinskih sestara, koji zadovoljavaju kriterijume koji su propisani pravilnikom. Predstavnici donorske mreže u BiH krive Ministarstva zdravstva koje ne ažuriraju podatke o transplantaciji, ne stimulišu bolnice koje rade transplantacije, niti promovišu, kako navode u ovom udruženju, sve aspekte transplantacije organa u BiH. Zato pozivamo državu Bosnu i Hercegovinu da se pokrene, da sankcionira nepoštivanje zakona o transplantaciji i da omogući hroničnim uvrženim bolesnicima kvalitetnu dijalizu i transplantaciju od umrlih davalaca prije svega. Novac nije problem, kako kažu, jer na godišnjem nivou Zavod zdravstvenog osiguranja, odnosno Fond solidarnosti, izdvoji oko 2 miliona maraka za transplantacije na području Federacije. Međutim, najveći problem je pronaći donora organa. Znate koliko se od toga potroši? 200.000 maraka. Mi ne znamo šta ćemo sa tim parama. U stvari oni ne znaju šta će sa tim novcem. Dakle, novac nije problem kad su u pitanju transplantacije. Prikupljanje novca za transplantaciju je bespotrebno. Ono što također predstavlja problem je nedovoljno razvijena svijest građana kada je riječ o doniranju organa, poručuju iz ovih udruženja. Republika Srpska nastavila je provoditi akt Evropske unije za mala i srednja preduzeća. Formirano je Ministarstvo privrede i preduzetništva, Agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća, funkcioniše već 15 godina i time je institucionalno pripremljen teren za razvoj malog i srednjeg preduzetništva. Ovo je rečeno na prezentaciji izvještaja Indeks politike malih i srednjih preduzeća za Zapadni Balkan i Tursku, koja je održana u Banja Luci.
Naravno da postoji prostor za unapređenje i upravo ovakve aktivnosti će nam i dati smjernice našeg daljeg djelovanja kako bismo upravo obezbijedili još bolje uslove za poslovanje malih i srednjih preduzeća Republike Srpske. Bosna i Hercegovina sa Marokom dijeli 92. mjesto od ukupno 162 zemlje i teritorije svijeta koje su obuhvaćene ovogodišnjim izvještajem ekonomske slobode svijeta, koji je objavio magazin Fraser. Bosna i Hercegovina je i prošle godine bila na istoj poziciji. Slijede i ostale ekonomske vijesti. Bosna i Hercegovina ne uspijeva implementirati reforme koje će garantirati više ekonomskih sloboda njenim građanima, dok su Hrvatska i Srbija unaprijedile vlastite ekonomske slobode u odnosu na 2010. godinu, stanje u Bosni i Hercegovini ostaje nepromijenjeno. Osnovni nedostaci u vezi s ovim odnose se na vladavinu prava, što je ujedno i uobičajeni problem za ostale bivše centralno-planske ekonomije regiona. Međutim, Bosna i Hercegovina u ovoj oblasti ima najgore ocjene u odnosu na ostale zemlje bivše Jugoslavije. Trgovinski rat između Sjedinjenih Američkih Država i Kine koštaće svijet oko 850 milijardi dolara, dok će američka ekonomija izgubiti oko 200 milijardi dolara, procijenile su federalne rezerve SAD-a. Ekonomisti su analizirali trenutnu situaciju i zaključili da je nesigurnost trgovinske politike došla na nivo nezabilježen još od 70. godina prošlog vijeka. U federalnim rezervama smatraju da će komercijalni rat koštati SAD i svijet gotovo 1% od njihovog BDP-a. U Hrvatskoj je tokom augusta stiglo 5 milijuna turista, 8% više nego u augustu prošle godine, a 33 milijuna noćenja predstavlja povećanje od 3%. U 8 mjeseci 2019. Hrvatska je zabilježila 16,5 milijuna turista, što je 5% više nego u istom periodu prošle godine. Ostvarili su 90 milijuna noćenja, što je povećanje od 2%, objavilo je Hrvatsko ministarstvo turizma. U Zenici sutra počinje 6. dječji film festival. Trajaće do 20. septembra te ponuditi 16 filmova, od kojih će 6 biti premijerno izvedeno pred BH publikom. Osim zabave, uz filmske projekcije, organizatori posebno ističu edukativnu dimenziju festivala te veliki broj igraonica i radionica za najmlađe. Festival se sastoji iz dva dijela. Jedan dio je radni dan gdje imamo redovnu publiku, ali gdje imamo ogromni interes organiziranih školskih posjeta, ne samo iz Zenice, već iz područja cijele BiH, sve škole obavještene, a onaj posebno zanimljivi dio, drugi je taj porodični vikend uz prateće radionice. Festival je do sada posjetilo za ovih 5 godina, 5 festivala, preko 50.000 mališana iz cijele Bosne i Hercegovine. Stoga to je dovoljan razlog da mi nastavimo ovu priču i da na neki drugi način, da li u Zenici, da li negdje drugo, Dječji film festival živi. I još jedna vijest na kraju dnevnika. Astronomi su prvi put otkrili vodu u atmosferi planete koja orbitira unutar naseljive zone jedne udaljene zvijezde. Otkriće čini i ovu planetu uvjerljivim kandidatom za život van planete Zemlje. Za 10 godina novi svemirski teleskopi mogli bi da utvrde da li u atmosferi ove planete postoje gasovi koje bi mogli stvarati živi organizmi. Detalji su objavljeni u naučnom časopisu Nature Astronomy. To je sve u drugom dnevniku, slijede sportske aktualnosti. Hvala na pažnji i prijatno večer.